بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. Sva hvala i zahvala pripada uzvišenom Allahu, neka je salavat i salam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kao i na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji ga budu slijedili na istini do sudnjeg dana. Draga braćo i cijenjene sestre, evo nas opet u Tabačkom mesdžidu i prije nego počnemo sa čitanjem hadisa, želio bih s vama podijeliti nekoliko crtica vezano za ova nedavna dešavanja i vezano za neka, dakle, razmišljanja, neki doživljaj svega ovoga. Pa prije svega, dakle, želim proučiti dovu za sve one koji su pogođeni ovim zemljotresom, ovom nedaćom, da im se Allah dželešanu smiluje, da ih upiše ako Bog da u šehide i da im da obećanu nagradu, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu spominje 5 kategorija šehida, pa između ostalih u tim kategorijama spominje i one koji su, dakle, koji su umrli, koji su stradali pod ruševinama, pa da im se Allah dželešanu smiluje i da ih uvede u džennet ako bude. I čitajući Kur'an naišao sam na ajet koji mi je privukao pažnju, a vezano je baš za ovo. To je ajet koji smo učili sada na jaci namazu, gdje Allah dželešanu kaže, dakle, gdje priča priču o Musa alejhi selam i njegovom narodu, pa kaže: "Vahtara Musa kavma 70 rođula li mikatina." Kaže Musa alejhi selam je odabrao 70 ljudi kada je trebao da se susretne s nama, to jest kada je trebao da se susretne sa Allahom dželešanu na Sinajskoj gori, gdje je, kako znamo, primio objavu. I kaže dalje: "Falamma akhadathum ar-rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyaya." Kada ih je zadesio potres, onda je Musa alejhi selam rekao: "Allahu, ti da si htio, ti si mogao uništiti prije ovoga, mogao si uništiti i njih i mene." "Etuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna." I ovo je, dakle, dova, jedna od dova koje je Musa alejhi selam proučio, odnosno koje je spomnio u ovom ajetu. Kaže se: zar ćeš nas uništiti zbog onoga što čine neznalce među nama. I ovdje se spominje u tafsiru ovoga ajta, spominje se da dakle, Benu Israil je obožavao tele. Dakle, Musa alejhi selam je bio poslan Benu Israilu i obožavali su tele i bili su kažnjeni zbog onoga što su oni radili, dakle, zato što su obožavali tele, zbog samoga grijeha, a i oni koji nisu bili, dakle, koji nisu obožavali tele, ali se nisu njima usprotivili ili nisu se udaljili od njih. Dakle, ukoliko vidimo neko društvo koje čini grijehe, trebamo se što prije udaljiti od tog društva. I dalje kaže se u tom ajetu: "In hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha." To je tvoje iskušenje kojim upućuješ koga hoćeš, odnosno kojima odvodiš na zabludu koga hoćeš, a i upućuješ koga hoćeš. Pa kaže: "Anta walijuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin." Ti si naš gospodar ili ti si naš zaštitnik, pa oprosti nam i smiluj nam se, ti si onaj koji najbolje prašta, ili, dakle, onaj koji najbolje prašta može se prevesti i onaj koji jedini oprašta. Pa, dakle, ono što iz ovog ajeta, odnosno i ajeta poslije ovoga, možemo izvući kao pouku jeste da, dakle, trebamo se kloniti neznalica i onih koji čine grijehe. Pa evo, i kada su bili ovi zemljotresi, dakle, pojavila se vijest da onaj koji je projektovao ove zgrade, da je uhapšen zato što zgrade nisu bile po propisu. Dakle, Allah najbolje zna, ali možda bi bio drugačiji ishod da su te zgrade bile građene kako treba. I znamo, bila isto tako vijest, neki drugi čovjek koji je gradio svoje zgrade kako treba, a koji je, ne znam, plaćao neke kazne i tako dalje, međutim, njegove zgrade su ostale. I hvala Bogu, oni koji su živjeli, dakle, nisu imali posljedice kao što su imali ovi. I, dakle,
onu pouku koju trebamo uzeti odavde jeste da se trebamo držati principa. Dakle, sam jedan musliman treba da bude principijelan. I jedan musliman, ako ima neki emanet prema ljudima, dakle, ovaj čovjek, mislim, ne kritikujem samo čovjeka, nego govorim o jednoj pojavi koja se često dešava u društvu, znamo i ovdje često slučajeva. Dakle, taj čovjek je imao emanet da izgradi ovu, da izgradi te zgrade i da ljudi u njoj žive sigurni. Dakle, i oni su vjerovatno mislili da su sigurni čim su tu stan kupili i tako dalje, čim se tu naselili. Međutim, on je imao emanet. Dakle, morao on ispuniti taj emanet da ljudi tu budu sigurni. I Allah Dželešanu u Kur'anu kaže inna Allah je murukum entu edul emanati ila ahliha. Allah Dželešanu vam naređuje da emanet dajete onim ljudima koji su dostojni toga. Dakle, mi ako zapošljavamo neke ljude, ako hoćemo da neke ljude vidimo na višim pozicijama ili ne znam, ako biramo nekog političara i tako dalje, mi moramo znati da je taj čovjek, da će ispuniti svoje emanet. Dakle, da neće sutra stradati država ili jedan grad i tako dalje, dakle, jedan sistem. Mi moramo, dakle, da pazimo koga ćemo birati, da pazimo ko će nam biti na vlasti i tako dalje. I ono što se kaže ovdje isto u ovom ajetu jeste da, dakle, Musa alejhi selam uči dovu gospodaru, sallallahu, gospodaru alejhi selam, sakrullah. Dakle, uči dovu gospodaru, nemoj nas kazniti zbog onoga što čine neznalce. I danas imamo često slučaj da oni koji ne znaju dolaze na ove vlasti. Dakle, ono što smo i malo prije spomenuli, pa onda ne znam, babom u taj i taj, pa onda dođe on na vlast. A nije za te pozicije. Dakle, ima prečih, ima boljih i tako dalje. Ili ne znam, kada student dođe na fakultet, pa onda želi neku ocjenu da upiše kako bi dobio neku veću poziciju, pa se onda koristi svakojakim sredstvima, pa onda prepisuje i tako dalje. Dakle, koristi se stvarima koje nisu dozvoljene. I onda, hem što je možda učinio zulum nekom drugom studentu i tako dalje, nekom je uzeo poziciju na nepravedan način, hem što on nije naučio ono gradivo koje je trebalo da nauči, pa da se posle koristi tim znanjem. Jer mi ćemo biti pitani za ono što smo znali, odnosno za ono što smo učili. I također spominje se u tefsiru, odnosno da Ibn Abbas i drugi kažu da se potres zadesio zato što nisu spriječili svoj narod da ne obožavaju tele, niti su se od njih udaljili. Dakle, ono što smo malo prije spomenuli, ako vidimo neko društvo koje nije u redu, dakle, koje čini zlo, ili trebamo se truditi da mi spriječimo taj narod, naravno, prvo, ukoliko možemo riječima i tako dalje, a ukoliko to ne možemo, onda udaljiti se barem od tog društva. Također, ono zbog čega se dešavaju zemljotresi i zbog čega se dešavaju ove pojave na zemlji, Allah Dželešanu to opisao u jednom ajetu. U suri Rum kaže Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat ejdi nasi li udhikahum ba'da alladhi amilu la'allahum jerđi'u. Kaže rasprostranio se nered na zemlji, fesad, dakle, nered se rasprostranio na kopnu i na zemlji, zbog onoga što radi, doslovno se kaže, ruke ljudi. Dakle, zbog onoga što ljudi radi, zbog svojih dijela, zbog njihovih dijela, bima kesebet ejdi nasi ili yudhiqahum ba'da alladhi amilu. Da bi Allah kaznio, zbog onoga što radi, ne bi li se oni vratili. Dakle, ovdje, pojenta braća i sestre, jeste da se mi vratimo Allahu Dželešanu. Dakle, jedna od poruka iz ovog ajeta, iz svega ovoga što se dešava ovih dana, jeste da se mi vratimo Allahu Dželešanu. Dakle, ako se potres, ako se zemljotresi, poplave, tsunami i tako dalje, ako se to dešava zbog naših grijeha, pokajmo se Allahu Dželešanu. Čak i ako se to dešava na drugom kraju zemlje, dakle, mi treba da izvučemo poruku kako se to nama ne bi desilo. Mi znamo ovdje poplave kada su bile u Bosni i Hercegovini i regionu, znamo kako je bilo stanje, znamo da nije bilo ni malo jednostavno. I zašto onda mi tražimo da nam se to ponovi? I zato da nam se to ne bi ponovilo, onda trebamo da izvučemo poruku iz ovog ajeta,
da izvučemo poruku iz onoga što se drugima dešava. I dakle, znamo onu izreku, dakle, moto jedan, da se uči na tuđim greškama, a ne na svojim. I uvijek je tako bolje. Dakle, najbolje je da ti ne moraš proći kroz sve to, nego ako je neko drugi morao proći već kroz to, zašto onda ti ne bi naučio na njegovoj grešci ili na njegovim greškama, kako ti ne bi morao proći kroz sve to, kako bi se mogao spasiti, kako bi na kraju krajeva mogao živjeti lagodni život bez obzira o čemu se radi. Ovdje također, dakle, na samom kraju ovog ajeta, kad Musa alejhi selam uči dovu, pa kaže enta valijuna faghfir lana warhamna. Faghfir lana, dakle, znači Allahu, oprosti nam. A warhamna, učini, dakle, smiluj nam se, jel, ukaži nam milost. Pa kažu mu fesiri da oprost znači prekriti grijehe, a da, dakle, da prekriti grijehe da se ne kazni, a ako se uz oprost još traži milost, onda to znači da mi želimo da se više ne vraćamo tom grijehu. I dakle, znamo isto kada imamo teubu, jedan od uslova teube jeste da se čvrsto odluči da se više ne vraća tom grijehu. I u sljedećem ajetu, dakle, ajet odmah poslije ovoga, kaže Allah dželešhanu: "Vaktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirati inna hudna ilejk." Allahu, dosudi dobro ili propiši dobro na ovom svijetu i na onom svijetu, inna hudna ilejk. Ovdje Besim Korkut prevodi: mi se vraćamo tebi. Dakle, ono što smo spominjali u prošlom ajetu, dakle, ukoliko se uz oprost zatraži i milost, mi želimo da se ne vraćamo više tom grijehu. I dakle, ako se mi ne želimo da se vraćamo tom grijehu, kad tražimo oprost, i još dodatno, mi želimo da se vratimo Allahu dželešanu. I Allah dželešanu nas poziva sebi kada kaže fafirru ilallah. Bježite ka Allahu, doslovno se kaže. Dakle, hrlite. Ili wa sabiqu ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil kafirin. Žurite ka džennetu i ka oprostu Allaha dželešanu. Dalje u ovom ajetu قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء. Svojom kaznom kažnjavam koga hoću, a moja milost obuhvata sve. ورحمتي وسعت كل شيء. I onda Allah dželešanu opisuje na koga se ova milost odnosi. Pa kaže fasaktubuha, dakle, dosudit ću je ili propisat ću je. Fasaktubuha lilladina yattaquna. Dakle, imamo ovdje tri su navedene kategorije, tako da kažemo. Pa prva kategorija, fesaktuba lilladine je takune. Dakle, oni koji se budu grijeha klonili, oni koji budu bogobojazni. I ovdje možemo napraviti sad paralelu između ovog ajeta i između ajeta prije. Dakle, imamo ljude iz Benu Israila koji su činili grijehe, dakle, koji su obožavali tele, koji su na kraju jesu se pokajali, međutim, spominje se u tefsiru, dakle, spominje se i u Kur'anu ovaj događaj, kroz, naravno, malo manje opširno nego što je to u tefsirima i u predajama. Dakle, spominje se da kada su došli Benu Israil sa Musa alejhi selam do Sinaja, Musa alejhi selam im je, dakle, naredio da se oni pokaju i da poste i da održavaju svoju odjeću čistom. Dakle, kako bi im teuba bila primljena. I oni su to uradili, međutim, onda su oni tražili da vide Allaha dželešanu. To se spominje u suri Bekara, kaže: "Kalu ja Musa, lan nu'mina leke hatta nara Allaha džahraten, fa ahadatkumu sa'ikatu wa entum tanzuru." Oni su tražili da vide Allaha dželešanu. Međutim, to im, naravno, nije omogućeno, jer nijedna osoba na ovom svijetu neće vidjeti Allah dželešanu, nego je to ostavljeno za ahiret, za one koji budu u dženetu. I spominje se, dakle, neće vjerovati dok ne vide Allaha dželešanu, i onda ih je munja ošinula, i onda se spominje u ovom ajetu, pa su onda vidjeli. Dakle, oni su, naravno, usmrćeni bili, međutim, ovdje je zanimljivo zato što oni su htjeli da vide Allaha dželešanu, i onda kao da im se odgovara: eto, vidjeli ste. U smislu, nisu vidjeli Allaha dželešanu, ali vidjeli ste šta se dešava
ako tražite ono što nemoguće, ako tražite ono što ne može nikako. Dakle, oni su, nisu vjerovali u Musa alejhi selam, poslije svih dokaza, još su činili grijehe i pokajali se i opet su tražili još. Tako da, i ovo je jedna od pouka ovih ajeta. I onda, dakle, prva kategorija jeste oni koji se grijeha kloni i vidimo tu suprotnost. Dakle, milost će biti ukazana onima koji se grijeha kloni, a Musav narod, Benu Israil, nisu se klonili grijeha, radili su grijehe. Pa se onda kaže, ili ladine jete kune, val ladine tune zakate. Ovdje sad imaju dva mišljenja, to jeste ima jedno mišljenje da se ovdje misli na zekat, doslovno na zekat, dakle onaj zekat koji mi znamo kao zekat, da se daje dakle financijska pomoć svake godine i tako dalje, znamo svi šta je zekat. A ima drugo mišljenje, pošto je ovaj ajet je objavljen u Mekki, dakle prije nego je zekat propisan, ima mišljenje da se ovdje misli zekat čišćenje duši. Zekat u osnovi znači i čišćenje. I zekat koji mi znamo ovako je se čišćenje imetka u stvari. Dakle, mi dajemo od jedan dio, dakle 40. dio, od viška imetka kako bismo se očistili. Dakle, kako smo očistili naš imetak od potencijalnog harama i tako dalje. A drugo mišljenje je da se radi o čišćenju duši. Dakle, što bi opet imalo smisla, jer Benu Israil, dakle Musav narod je pozvan, odnosno Musa a.s. im je naredio, da čine istikvar. Dakle, da se oni očiste od grijeha tako što će činiti istikvar, činiti teubu, činiti pokajanje i na taj način očistiti se od grijeha. I, dakle, to je bila druga kategorija. I treća kategorija, وَالَّذِينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ, oni koji budu vjerovali u naše dokaze. I dakle, opet, ovdje imamo jednu suprotnost, odnosno na Benu Israil, dakle, ponovo se govori, milost će biti ukazana onima koji budu vjerovali u naše dokaze, a Benu Israil, pored svih dokaza, još su tražili dodatne dokaze, i opet, Allah najbolje zna, ali imali smo tako dosta slučajeva, dakle, kada su poslanici slani svojim narodima i kada su dolazili sa mođizama, da je veoma mali broj ljudi prihvatio, dakle, da je veoma mali broj ljudi povjerovao. Pa onda Muhammed a.s. kada je razgovarao sa poglavarima Kurejša, pa je rekao, vi me znate, jel tako, kao povjerljivog. Kažu, znamo, nisi nikad slagao, povjerljiv si. I onda kaže, ako bi vam sad rekao da vojska ide iza ovog brda, da li biste mi povjerovali? I onda kažu, povjerovao, bismo. I onda kaže, onda vjerujte da sam ja Allah poslanik. I šta su oni uradili? Nisu povjerovali. Dakle, imate ljudi koji, bez obzira koliko dokaza im donijeli, bez obzira koliko imalo sve smisla, koliko sve logično bilo, oni jednostavno neće vjerovati. I Allah Dželšanu na početku sure Bekare kaže, Sawaun alejhim enzartahum em lem tunzirhum la yu'minun. Svejedno bilo njima, pozivao ih ti ili ne pozivao, oni neće vjerovati. Dakle, ove tri kategorije će biti one kategorije kojima će biti ukazana milost. Također, ono što se još spominje vezano za milost u kontekstu ovog ajeta, naravno i općenito, jeste hadis da Allah Dželešanu je jednu milost odredio za ovaj svijet, tako da životinja pazi da ne zgazi svoje mladunče, a 99 milosti je sačuvao za sudnji dan. Pogledajte kolika je milost našeg gospodara. Dakle, koliko god ima milosti, ili kaže Allah Dželešanu da je milostiviji od majke prema svome djetetu. Dakle, koliko je milostiv naš gospodar, znamo koliko je majka milostiva prema svome djetetu, znamo koliko je životinje pazi. Nedavno sam video, gledao kako ptica leže jaja, dakle, kako leže jaja i kako sjedi na njima dok se one ne izlegu. Pa taj proces traje dugo. I sav proces nije, sav trud da izradi to gnijezdo, da im bude lijepo, fino, ugodno. I dakle, Allah je još milostiviji od toga. Allah nam je dao ovo tijelo koje je blagodat. Da probamo izbrojati blagodat, nećemo ih moći izbrojati. I opet 99 milosti Allah sačuva sa sunjina. Tek kolika je ta blagodat. Da nam Allah pomogne da nas sačuva od nezalica, da ne budemo od njih. I da nam se smiluje na sunnjem danu.
Amin. Prije nego počnemo sa hadisom, proučemo dovu ili Fatihu pred dušu Buhareći u hadijsku zbirku. Čitamo Ridali la il Fatih. Na redu nam je 983. hadis. Ovo je hadis iz poglavlja Govori mama i prisutnog svijeta u toku bajramske hutbe i pitanje upućeno imamu dok drži hutbu. Pa, hadis glasi: حدثنا مسدد قال حدثنا أبو الأحواس قال حدثنا منصور بن المعتمر عن النعشي عن الشعبي عن البراء ابن عازب قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر بعد الصلاة فقال ريتشانا من مسدد نمو أبو الأحواس أو منصور بن المعتمر برنسيج الشعبي on od Bera ibn Aziba koji je rekao: Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam na dan Kurban Bajrama održao nam je hutbu poslije obavljenog Bajram namaza i rekao: Men salla salatana wa nasaka nuskana faqad asaba nusuka wa man nasaka qabla salati fatilka shatun lahmin. Ko god klanja ovaj naš namaz i žrtvuje kao i mi bajramsku žrtvu, on je pogodio put žrtvovanja. A ko je zaklao kurban prije Bajram namaza, to je samo obično ovčje meso. Dakle, imali smo i sličan hadis prije par sedmica, samo ovaj hadis je, dakle, u novom poglavlju. Pa kaže dalje: Faqame Ebu Burdete ibn Nijar faqal. Potom je ustao Ebu Burde ibn Nijar i rekao: Ja Rasulallahi, Wallahi laqad nasaktu qabla an akhraja ila as-salati wa 'araftu anna al-yawma yawm akli wa shurbi fa'ajjaltu wa akaltu wa at'amtu ahli wa jirani. Allahu poslanice, Allahem, ja sam zaklao kurban prije nego sam izašao na Bajram namaz i mislio sam da je danas dan jela i pića, pa sam pohitao i jeo, nahranio svoje ukućane i komšije. Faqala rasulullahi tilke shatun lahmi. Pa je na to Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio: To je meso obične ovce. Qala fa inna 'indi 'anaqa jad'atin hiya khairun min shatin lahmin fa hal tajzi 'anni. A Abu Burda dodade: Ja imam kozu u 8. mjesecu starosti i bolja je od mesa dviju ovaca, pa je li ona meni dovoljna? Qala na'am wa lan tajzi 'an ahadin ba'dak. Pa je na to Allahu poslanik odgovorio: Da, ali neće biti dozvoljno poslije tebe više nikome. Dakle, isto i ovaj hadis. Dakle, ovaj drugi dio hadisa imali smo u par navrata. Dakle, ovo je bilo oko, bilo je poglavlje oko toga šta je dozvoljeno da se kolje za Bajram, za Kurban Bajram. Pa znamo, naravno, da nije dozvoljena inače da se, da se kolje koza u 8. mjesecu. Nije dozvoljeno da se kolje koza u 8. mjesecu, međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dozvolio ovom ashabu da zakolje tu ovcu, odnosno tu kozu. A što se tiče govora imama i prisutnog svijeta u toku bajramske hutbe, dakle, ovdje imamo čovjeka koji je u toku hutbe, dakle, dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem držao bajramsku hutbu, ustao je i postavio je pitanje. Pa ono što je sigurno jeste da za vrijeme džumanske hutbe, dakle petkom za vrijeme džuma namaza, ono što je sigurno jeste da nije dozvoljen govor, razgovor, pa se čak u jednoj predaji spominje da nije dozvoljeno ni igranje sa kamenčićima. Dakle, u to vrijeme su bili kamenčići, dakle, zato što nije bilo prostitki i tako dalje, što bi u današnjem, u današnjem vremenu moglo značiti da se, ne znam, nije dozvoljeno igrati sa tepihom, crtati po tepihu i tako dalje. Ono što je razlika između bajramske hutbe i džumanske hutbe jeste da je bajramska hutba sunnet, a da je džumanska hutba farz. Dakle, džumanska hutba je sastavni dio džuma namaza, tako da je tu i strožije. Naravno, postoje izuzeci od svakog pravila, to jest ako se desi neka, ne do Bog, neprilika ili nešto tako, treba se reagovati. Međutim, pravilo jeste da za vrijeme džumanske hutbe nije dozvoljen nikakav razgovor. Dok ovdje imamo, dakle, primjer da je jedan ashab ustao
za vrijeme hutbe i postave pitanje. Međutim, ono što možemo zaključiti odavde, odnosno što se postavlja pitanje, je da je ovo bila praksa svih ashaba, onda bismo više čuli ovakve stvari, dakle svi bi onda postavljali pitanje. Tako da dok se hutba održava, treba se slušati hutba, dakle ne treba se razgovarati sa strane, ne treba se postavljati pitanje. Međutim, ovo je bila jedna specifična situacija, tako da Allahov poslanik ovom prilikom ga nije, dakle nije ga pogrdio i tako dalje. Ono što možemo zaključiti još iz ovog hadisa jeste način na koji se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odnosio prema svojim ashabima, to jeste da im je ukazivao poštovanje. Dakle, on nije rekao ovom ashabu sjedi za vrijeme hutbe i nema priče, nego je ispoštovao njegovo pitanje i odgovorio mu na njegovo pitanje, čak mu je odgovorio i na njegovu potrebu, koja, evo, kaže se na kraju hadisa, neće biti nikom dozvoljeno poslije tebe. Dakle, samo njemu je ugodio, tako da kažemo, samo njemu je ugodio, međutim, nikome drugo poslije njega nije dozvoljeno. I ono što možemo, dakle, naučiti iz ovog događaja, iz općenito života poslanika, sallallahu alaihi wasallam, jeste da se odnosimo pažljivo prema potrebama drugih i također da tražimo dobro među ljudima. Dakle, Allahov poslanik je vidio želju ovoga sahaba, Ebu Burde, vidio je njegovu želju, koliko on želio. On je ovo uradio, dakle, pohitao je i jeo, nahranio svoje ukućane i komšije. Dakle, on je želio da što više dobra postigne time što će on prvi to uraditi, time što će on prvi svoje ukućane i svoje komšije nahraniti. Međutim, pogriješio je, pa je onda naučio, naravno, iz neznanja je to uradio, ali je imao dobru namjeru. Tako da možemo, dakle, iz ovog događaja izvući pouku da gledamo dobro među ljudima. Ukoliko imamo ljude koji, ne znam, koji rade neki grije, ali koji nije toliko velik, da kažem, dakle, neko si se sa nekim zakonima islama, ne prelazi granice islama i tako dalje, mi treba da postupamo blago prema tim ljudima. Imamo događaj, spomnjali smo to također ovdje prije par sedmica, događaj kada je Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dakle, ashabi su vidjeli jednog čovjeka koji se stalno opijao. I stalno je pijao alkohol i kad god bi mu rekli pokaj se, i on se pokaje, ali opet nastavi. Dakle, imaju tu jednu slabost. I onda ashabima je, dakle, nekim ljudima je to više dosadilo i onda su htjeli da ga pretuku. Dakle, htjeli, ako nije moglo milom, onda silom. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njima rekao, nemojte ga dirati, on voli Allaha i njegovog poslanika. Dakle, to je bila jedna njegova slabost. Međutim, Allahov poslanik je vidio u njemu ono što ostali nisu vidjeli, ili što nisu toliko vidjeli, ili su bili možda zaslijepljeni, da kažemo, onim što je negativno. A i mi imamo tako često priliku. Dakle, neki dobar insan možda, ali nešto loše uradi jednom i mi odmah kritikujemo njeg, opadne nam mišljenje o njemu i tako dalje, vidi ovoga, vidi onoga. Dakle, tako ne treba raditi, to treba izbjegavati. Treba ljudima 70 opravdanja naći prije nego se neko, prije nego se neko osudi. Naravno, 70 opravdanja, sad, ko će to brojati, 70 je velik broj, jel tako? I 70 se inače i koristi kada u Kur'anu, na primjer, se koristi ovakvi brojevi slično i, i ne znam, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada spominje pa se kaže da ko prolazi ispred klanjača, da treba da sačeka ili neka sačeka 40. Dakle, to je jedan simboličan broj koji označava, dakle, mnogoću, nešto puno. I, dakle, da 70 opravdanja nađemo prije nego osudimo nekoga. I 70 je velik broj i naravno neće niko sjediti i brojati 70 stvari koje, evo, mogu naći opravdanje. Nego pojenta je u tome da mi ne osuđujemo ljude bez da prije toga nismo razmislili. Dakle, barem nešto da razmislimo, da nađemo dobro o nekome prije nego osudimo i kažemo nešto loše. I također,
Ono što još možemo, i s ovim ćemo završiti ako Bog da, iz dakle, ovog nedavnog što se desilo oko zemljotresa, ono što možemo jeste izvući kao pouku, jeste što se tiče udjeljivanja. Dakle, vidimo ljude kako se međusobno sabiraju, dakle, kako svi zajedno učestvuju u tome da pomognu oni koji su u nevolji. Dakle, vidimo stalno, vidimo sada u zadnje vrijeme pogotovo razne humanitarne akcije, ne znam, vidjeli smo u Turskoj također kako su skupljali preko telefonskih poziva i tako dalje. Dakle, iako je zemljotres, iako je nedaća jedna velika, iako je iskušenje da Allah dželešanuhu, opet, alhamdulillah, umet se sastavio, dakle, sabrao se zajedno na zajedničkom, dakle, na nečem zajedničkom, to jeste da pomogne onima koji su u nevolji. I iako je, dakle, negativno samo to, opet možemo izvući pozitivno iz ovoga i da vidimo koliki je zapravo utjecaj nas svih kada se udružimo onome u čemu je hajr, u čemu je dobro. Da nas Allah dželešanuhu sačuva svi nedaća, da nas sačuva kazne i da nam se smiluje na sudnjem danu. Amin, ja rabbel alamin. I proučemo dovu. Euzu billahi minešejtanir racim, bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počast nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam, a nemoj nas kazniti. Oprosti nama i našoj braći koja su nas u vjeri pretekla i ne dozvoli srcima našim da skrenu s tvog puta nakon što si nam uputu dao. Pomozi nam da činimo dobra djela. Budi zadovoljan nama na dunjalku i na danu kada neće od koristi biti ni roditelji, ni imetak, ni djeca, i budi zadovoljan nama. Onaj ko ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, ti mu pomozi ispit svoj da položi. Ko traži bračnog druga, podari mu hajli bračnog druga. Ko ima potrebu kod tebe, ti mu njegovu potrebu ispunj. O ti koji si blizu, primi naše dove i naše ibadete. Učini Kur'an proljećem srca naši i šefađom na sunnjem danu. O milostivi, smiluj se našim roditeljima koji su nas kao male odgajali i učini da se mi njih, a ni oni nas ne zastidi. Allahu, nemoj nas kazniti zbog onoga što radi nezlalice među nama i smiluj nam se i oprosti nam grijehe, ti si onaj koji najbolje prašta. I da naša posljednja dova bude hvala Allahu, gospodaru svih svjetova. Al-Fatiha.